قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Također kada se vratimo govoru o privređivanju najvrednijih stvari kod čovjeka muslimana, što je to najvrednije? Da Allah dželešanu sa njima bude zadovoljan i da naše prebivalište vječno na ahiretu bude džennet. To nema muslimana sa najnižom razinom imana i sama da ga upitaš, kažeš, bil ti volio ući u džennet? Nema to ko će ne volio da uđe u džennet. Bil volio da Allah, gospodar svih svjetova, bude s tobom zadovoljan, naravno će reći, bi volio. Dobro, ali na koji način Kur'an gleda na to? Kako se to ostvaruje? Da li se to ostvaruje na način na file, na način pa kada budem raspoložen, na način ako Boga to će da samo doći po sebi. Dobro što sam ja izgovorio šehadet, ako Boga to će doći po sebi. Allah Dželešanuhu je samilostiv, Allah Dželešanuhu neće nikom učiniti nepravde i tako dalje. Ili u stvari kako Kur'an gleda na to? Kaže Allah tebareke ve taala u suri Ali Imran i suri Hadid. Dva sična ajeta. Pa kaže Allah tebareke ve taala vesari'u ila magfirati mi rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kaže Allah džeshani vesari'u imperativ i požurite. Trudite se. Žurno idite ili hodite prema čemu? Prema Allah, prema oprostu vašeg gospodara i prema džennetu, čija su prostranstva, ono što čija je širina, koliko su širina nebesa i zemlje, a to je pripremljeno za bogobojazne. Džennet je pripremljen za bogobojazne. I u suri Hadid kaže sabiku ila magfirati mi rabbikum ve dženneti arduha ke ardi sema'i vel ard uiddat alladhina amanu billahi wa rusuli zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Međusobno se natjecajte u sticanju zadovoljstva vašeg gospodara i dženeta, čija su prostranstva ili čija je širina, koliko je širina nebesa i zemlje, i taj dženet je pripremljen za one koji istinski vjeruju u Allaha dželešanu i njegove poslanike, to je Allahova dobrota. I on je daje kome hoće, a kod Allaha Dželešanu je velika ili neizmjerna dobrota.